Tužiteljstvo za ratne zločine Srbije je Višem sudu u Beogradu podnijelo novu izmijenjenu optužnicu protiv pet bivših pripadnika Vojske Republike Srpske za ratni zločin u Štrpcima 1993. godine. U skladu sa naredbom Odjeljenja za ratne zločine Višeg suda u Beogradu o dopuni istrage optuženi su Gojko Lukić, brat haškog osuđenika Milana Lukića, Ljubiša Vasiljević, Duško Vasiljević, Jovan Lipovac i Dragana Đekić. Optuženi se terete zbog opravdane sumnje da su kao saizvršioci počinili krivično djelo ratni zločin protiv civilnog stanovništva u mjestima Štrpci, Prelovo i Mušići, Bosna i Hercegovina, 27. februara 1993. godine, navodi se u saopćenju tužiteljstva. Pred sudom Bosne i Hercegovine u tijeku je postupak protiv još 10 osoba za isto krivično djelo. Svih 15 osumnjičenih su 5. decembra 2014. godine lišeni slobode u koordiniranoj akciji pravosudnih i policijskih organa Srbije i Bosne i Hercegovine. Iza voza 671 na pruzi Beograd-Bar 1993. godine oteto je i ubijeno 20 putnika, većinom Bošnjaka. U stanici Štrpci u općini Rudo, Bosna i Hercegovina, pripadnici vojne formacije Osvetnici, koja je djelovala u sastavu tadašnje Višegradske brigade Vojske Republike Srpske, a pod komandom Milana Lukića, izveli su 20 putnika, zatim ih odveli u selo Prelovo, općina Višegrad, gdje su ih mučili, a potom ubili. Za zločin u Štrpcima pred sudom Bosne i Hercegovine u tijeku je suđenje desetorici optuženih, među kojima su Luka Drgičević, komandant Višegradske brigade, i Boban Inđić, komandant interventne čete u Višegradskoj brigadi. U Srbiji suđenje za slučaj otmice i ubistva u Štrpcima još nije počelo, a članovi porodica žrtava nisu dobili status civilnih žrtava rata. Kako se navodi u optužnici, od 20 otetih 18 je bilo bošnjačke nacionalnosti, uglavnom sa područja Sandžaka, državljana tadašnje Jugoslavije, odnosno Srbije i Crne Gore. Jedna osoba bila je hrvatske nacionalnosti i jedna osoba arapskog porijekla.